U majskim susretima učestvovalo je 16 književnika iz Prijedora, Novog Grada i Banja Luke. Jedan od njih je i Slobodan Drljača iz Novog Grada koji je pročitao svoje dvije pjesme. Bavim se pisanjem u svoje 11. godine. Smatram da su ovakve manifestacije jako značajne zato što mladim ljudima koje tek ulaze u svijet umjetnosti i književnosti pružaju priliku da pokažu svoj rad. A za pisanje me motivisala ta neka želja da pokažem svoju sliku svijeta ostalima. Organizacionu i muzičku podršku majskim susretima dalo je Udruženje za očuvanje tradicije. Mislim da su ovakve manifestacije itekako potrebne za radi promovisanja mladih ljudi koji se bave pisanom riječi. Ovo je nešto što svakom slučaju treba podržati i mi smo se zato i opredijelili da ovakve manifestacije podržimo. Majski susreti jedna su od manifestacija kojima je Narodna biblioteka Ćirilo i Metodije obilježila dan ove ustanove. Organizatori ovih susreta ističu da su mladi zainteresovani za učešće te da su bivši učesnici sada već poznati književnici i kritičari. 18 godina je iza nas, to je tradicionalna književna manifestacija za promociju mladih autora sa akcentom na književnost. Mada promovišemo i druge vrste umjetnosti, i likovnu umjetnost, i muziku, i glumu, ali akcenat je na književnosti. To je književna manifestacija prije svega posvećena mladim neafirmisanim piscima i pjesnicima s ovog područja, prije svega s područja Bridarske regije, ali i šire. I naravno tu imaju i podršku afirmisanih pjesnika i pisaca koji su večeras gosti i koji im, tako reći, daju vjetar u leđa. Ovo je idealna prilika, vjerovatno neki od njih se predstavljaju ovdje prvi put. Povodom obilježavanja Dana biblioteke u holu pozorišta organizovana je izložba posvećena hronologiji razvoja ustanove. Izložene su i najstarije knjige Prijedorske biblioteke te je predstavljena njena izdavačka djelatnost. Narodna biblioteka Ćirilo i Metodije ima 60.000 knjiga i oko 2.000 članova.